Zavod za seizmologiju je juče oko 16 časova registrovao zemljotres manje jačine sa epicentrom na 19 km jugozapadno od Bara. Žarište zemljotresa locirano je na dubini od 10 km. Treba li da nas brine podrhtavanje tla? U nastavku će pitati koleginica Mileva Žurić, dežurnog seizmologa u Zavodu. Mileva, dobro jutro. Dobro jutro, Majda. Jadranka Mihaljević iz Seizmološkog zavoda je u nastavku naša gošća. Želimo vam dobro jutro i hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Dobro jutro i vama. Juče zemljotres zabilježen u blizini Bara, 3,3 jedinice Richterove skale. Je li tlo mirovalo tokom noći? Jest. Tlo je na području Crne Gore mirovalo. Bio je jedan manji zemljotres magnitude 1,8 koji se praktično nije osjetio na području Skadarskog jezera. Tokom popodneva juče imali smo 5 do 6 tako zemljotresa na području Albanije, kod Elbasana, ali ovo žarište je potpuno mirovalo. To su dva odvojena zemljotresa, ali tako ne povezujete ih da razjasnimo? Pa ovo dvoje ne direktno, pogotovo obzirom da je ovo mala magnituda. Da. Dakle, tlo je tokom noći mirovalo, ipak naročito nakon potresa velikog u Turskoj, građani se plaše zemljotresa. Koliko često vas sada pozivaju ili vam pišu kako bi im razjasnili sve moguće nedoumice i jeste li primili pozive i tokom prethodnog dana? Jesmo, građani se obraćaju neki u razumno, jel tako, a neki malo više u strahu. Kako god ovaj zemljotres juče magnitude 3 je bio na granici osjetljivosti, on je u Baru se osjetio i u Ulcinju do Budve, a već van toga se skoro nije osjetio. Šta da vam kažem, to je zemljotres koji je blisko bio Baru, znači građani su osjetili jedan brzi, nagli potres, kao da su opisivali eksploziju i to tako obično izgleda kod bliskih zemljotresa. Znači, čuje se huk i čuje se jedan taj kratki udar praktično. Pratite situaciju, seizmolozi ne mogu ni da nas tješe, ni da nas plaše, ili tako, sa druge strane. Kakva je inače situacija u regionu bila proteklom periodu? Da li ste nešto neuobičajeno možda zabilježili? Pa, izuzev zemljotresa u Rumuniji koji su se desili, nije se desilo ništa tako značajno u regionu. Kako god, ovo je svakako jedan bio ogroman zemljotres koji će, znači, prenijeti tu energiju unutar euroazijske ploče, pa ćemo vremenom vjerovatno osjetiti da različita seizmogena područja polako počnu da i sama budu pobuđena. Naravno, neka, ne sva. Koji je to vremenski period, otprilike? Koliko može trajati to smirivanje tla? Koje vezujete za Rumuniju, je li tako? Sam li dobro razumijela? Koliko se poslije zemljotresa smiruje tla, zavisi od jačine zemljotresa i dosta zavisi od regionalnih karakteristika. Znači, nije uvijek to isto u, recimo, Rumuniji ili u Crnoj Gori ili u Turskoj. Tako da, recimo, za ovaj zemljotres koji smo u Turskoj imali, sad vidimo da, znači, u ovih mjesec dana smo imali 150 zemljotresa, otprilike ili više, magnitude preko 4,5. To će sigurno biti mjeseci sa ovakvim učestanim zemljotresima koji se i osjećaju i neki od njih naravno i ostavljaju posljedice, pogotovo tamo gdje su već zgrade uzdrmane, a dok se cijela energija ne izluči, to će proći godine, skoro i desetine. Više godine. Prije neki dan u Turskoj zabilježen je zemljotres 5,6, je li tako, stepeni jedinice Richterove skale. Mi kažemo da obično magnituda 5 je to što na zgradama manje kvaliteta može proizvesti neka oštećenja, ali znači u ovakvoj situaciji kao što je u Turskoj, gde znači nisu zgrade pretrpjele jedan nego niz razornih zemljotresa, one su već ugrožene i onda i
svedočili smo onim snimcima, i dalje traju ta urušavanja. Juče je, dakle, zemljotres zabilježen kod Bara, 3,3 jedinice Richterove skale. To je slabiji zemljotres, nije mogao izazvati materijalnu štetu i seizmolozi nekako nikada ne žele da predviđaju šta će se dogoditi, da li to može biti najava nekog jačeg zemljotresa ili ne, jer je to nepredvidljivo, ili tako, u potpunosti? Jeste nepredvidljivo i onda bi bilo neozbiljno da se tako nešto govori. Znači, prosto pratit će se tokom vremena da li ovo žarište nešto će još da proizvede ili će ovo ostati usamljeno. Nekad se javi serija zemljotresa koja se i ugasi isto tako bez ikakvog jakog zemljotresa, tako da nije zahvalno prognozirati. Primate pozive građana i oni su uznemireni, zabrinuti, naročito nakon, eto, dakle, tog velikog potresa u Turskoj. Šta poručujete ovog jutra i našim gledaocima? Pa prosto im poručujem da budu spremni na, da sami budu spremni uvijek da se u našem području može desiti zemljotres. Znači da to ne ostavljaju za sledećih 10 godina, nego da pogledaju okruženje u kom žive i rade i prosto onako za sebe razmisle koja su to sigurna mjesta gde se mogu skloniti tokom zemljotresa. Znači, uz čvrste zidove, otvore vrata, čvrsti namještaj, čučnutina, spustiti se na koljena, zaštititi glavu i ne izlaziti iz prostorija do momenta dok se zemljotres ne završi. Naravno, posle toga izaći sa što manje panike i prosto se ukloniti iz domašaja onoga što bi moglo da padne sa fasade, a to su nekad stakla, dimnjaci, crepovi, prosto sačuvati i tu dodatno zdravlje. Da li se povećao broj zemljotresa inače u svijetu poslednjih godina? Ne bi se moglo reći tako nešto, čak bi se prije moglo reći da postoji jedna konstanta negdje generalno izlučivanja zemljotresa. To bude neka utjeha, ili tako? Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Eto, čuli ste poruke seizmološkinje Jadranke Mihaljević. Tlo je mirolovalo tokom noći. Mi se vidimo i nakon pregleda dnevne štampe.